Nad Srbijom se svakog dana mogu videti hemijski tragovi koji sadrže otrovne materije koje ispuštaju avioni, koji preleću naš vazdušni prostor, tvrdi bivši direktor JAT-a Velibor Vukašinović. Vukašinović u razgovor za Glas javnosti kaže da opasne materije padaju na zemlju i truju nas svakodnevno. Uglavnom se radi o vojnim avionima, mada nisam siguran da nema i civilnih aviona koji ostavljaju hemijske tragove. Kada pogledate u nebo po vedrom danu, vidjet ćete hemijske tragove koji ostaju iza aviona koji nadleću vazdušni prostor Srbije. Ti tragovi sadrže čestice aluminijuma, stroncijuma i drugih otrovnih metala. I to se ne ispušta samo nad Srbijom, već nad celom Evropom, ali i Amerikom. Koliko mi je poznato, samo Kina nije dozvolila takve prelete, a Rusi to kontrolišu, rekao je Vukašinović. On je dodao da je Srbija sporazumima koje je potpisala sa NATO-om zapravo dozvolila prelet njihovih aviona preko naše teritorije. Srbija nije ušla u NATO, ali NATO je ušao u Srbiju. Ono što je problem, što se ignoriše, to što nam se dešava. Ovdje je neophodan okrugli sto i reagovanje naših stručnjaka na zagađenja i trovanja koja nam prete iz vazduha, smatra Vukašinović. Vukašinović je otkrio kada je i kako prvi put ustanovio da se nad Srbijom prosipaju sumnjive supstance. Zašto, prema njegovom mišljenju, to zovu teorija zavere? Kao i šta misli o HARP sistemima? On je objasnio pošto je Beograd danima bio jedan od najzagađenijih gradova Evrope.